I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip. Danas se nalazimo na Zagrebačkom aerodromu gdje radimo kontrolu saobraćaja. Također želim da napomenem da na 500 sabova ide veliki giveaway gdje će biti čak 3 pobjednika. Prvo, drugo i treće mjesto. Sad ćemo mi da pređemo, sad će nam naš lider Popović da objasni šta se tačno ovdje radi. Popoviću, možeš da objasniš šta se tačno ovdje radi sada? Znači, evo, imamo, ovo je neka simulacija raskrsnice u stvarnom životu. Čunjevi predstavljaju linije, to je linije koje obeležavaju levo i desnu traku. I ja kada stojim okrenut bokovima ka nekoj strani, kad stojim bokovima okrenut ka jednoj strani i dignem ruke u vis, ta strana može da prolazi. Dobro. I kada promenim na drugu stranu, druge dve trake mogu da prolaze. Ok, možeš da daš primjer sada? Evo mogu, sad ću vidjeti. Evo, jedini koji će proći su njih dvoje. Sad kada se okrenem, svi prolaze, mislim većina, samo neko ne prođe. Ovdje je poanta da se gleda što manje da se sruši čunjeva i da se što više ispuštuju saobraćajna pravila. Znači kao što vidite. I svaki ovaj trening traje 10-ak minuta, a treninzi mogu da se razlikuju, neki će imati i gdje samo članovi preskaču neke barikade i slično. Ali ovo je suština. Vidjet ćete i taj klip sljedećim na mom kanalu. Evo ti, na primjer, sad Zok si bio prošao kroz crveno, to jest nije crveno, nego nisam bio bokovima okrenut. Eto, kao što vidite, to se uglavnom radi na ovim ovakvim treninzima. Nego možeš ti da nama objasniš šta nam treba sve za ulazak u saobraćajnu policiju? Mislim, ja sam već objasnio u jednom klipu, ali da ti detaljnije objasniš. Da, za ulazak u saobraćajnu policiju potreban je u igrici minimalno 10. level, to je da možete da koristite me i do komande. Potrebno je također da se znaju RP pravila, da se zna MG. Onda je također potrebno i wanted level lista da se zna, kao i da koristite me i do komande. Dobro, reci nam koje su dužnosti saobraćajca? Dužnosti su da nadgleda saobraćaj, to jest da zavodi red saobraćaja, a i također da, mislim, po tim zavođenjem reda mislim na redovne rutinske kontrole, na obavljanje radara i otprilike. To bi ono bilo osnovno što svakodnevno se radi. Šta? To bi bilo ono svakodnevno što se radi u prevodu. Da. To je ono otprilike suština. E sad mi reci, da li ima pravo da se idu da se pišu tiketi dok traje radar ili ne? I koje su kazne? Ne konkretno traje, pošto radar se svaki dan resetuje u 9 ujutro i od tada pa sve dok se ne ispuni ograničenje za dan, mora da se radi radar, a kada se ispuni to ograničenje može da se radi rutinski kontrole. Reci mi, koje su kazne samo za prekršeno pravilo u organizaciji? Pa ima više, na primjer lažni wanted leveli, za to se može dobiti ozbiljnija adminska kazna, za lažne etikete također pretpostavljam, ali ja još nisam imao takve slučaje. Dobro. Ništa, to bi bilo što se tiče ovog dijela klipa, mi sad prelazimo na izvlačenje pobjednika onih 50. Da, dnevno obavimo ovako jedan trening, a također pored treninga imamo i regulisanje saobraćaja, to se obavljaju 3 na dan. I to mogu biti razna, kod Beogradske opštine, kod Shopilanda, kod
svih naplatnih rampi, a i takođe povećane rutinske kontrole, kontrole svetala sa 9 sati uveče, kao i povećana kontrola alkohola. Dobro, i to ćemo snimiti jednom. Da. I eto, ko što ste čuli Popovića, to bi to bilo što se tiče ovog dela klipa. Sad mi prelazimo na drugi deo klipa na YouTube kanal moj, gdje izvrćemo pobjednika od 50.000, također na 500 sabova pravimo veliki giveaway gdje će biti čak 3 pobjednika. Evo, kao što vidite na klipu smo, sad izvrćemo pobjednika za 50 kao ovih, znači nama fali još 5 sabova do 500 i onda izlazi taj klip gdje ide veliki giveaway što sam najavljivao mnogo dugo vremena. Ajde vidimo ko će biti pobjednik ovih 50.000. Broj 46. Jebi ga, da se Đoković ostavio bez ovog keca bio bi pobjednik sad, ali ništa. 71. Ništa ni 71 nema. 57. Nema 57. 20. Nema ni broj 20. 115. Nema ni 115. 3. Nema ni broj 3. 47. Nema ni 47. 56. Nema ni 56. 136. Evo ima, Miguel Alcatraz je dobio 50.000. Miguel, javi mi se u igrici kad mi vidiš da ti dam 50k.